Drugog dana 11. međunarodnog muzičkog takmičenja Fantast u Bečeju nadmetale su se učenici koji sviraju klavir i ovo je ujedno najbrojnija takmičarska kategorija. Učešće na ovom takmičenju za mnoge predstavlja dragoceno iskustvo, priliku da steknu nova prijateljstva, da odmere svoje muziciranje u odnosu na vršnjake i zato ne čudi činjenica da svake godine dolazi veliki broj dece iz zemalja okruženja. Ja sam kao roditelj prvi put, takve su okolnosti bile da nisam mogao doći na prošla takmičenja, ali nema veze. Utisci su više nego divni jer je ono, ja kao laik sam vidio i prepoznao da je zaista kvaliteta festival, da je dobar žiri, pošten, da su veoma kvalitetni takmičari i želim da moje dijete vidi gdje je, da sa samim sobom, da osjeti i da vidi svoje kvalitete, svoje dostignuća i da možda to mu da krila za naredne takmičenje i za naredni rad i napredak. Tako da mislim da je ovaj festival da je možda i ključna tačka u njegovom razvoju. Ovdje dolazim sa svojom ćerkom, on je već evo treća godina kako učestvuje na ovom festivalu i tako da sviđalo je se i nama kao roditeljima, tako da evo trudimo se da dolazimo u kontinuitetu. Organizacija je ovdje stvarno savršena i volimo da dođemo u Bečej uz muzički dio da malo obilazimo i vaše krajeve ovdje, tako da sve u svemu zadovoljni smo, tako vidjet ćemo kako će da protekne ovaj put, očekujemo kao i dosta dobre rezultate i to je to. Muzička škola Petar Konjović Bečej zajedno sa Udruženjem građana Muzički trenutak iz godine u godinu unapređuje svoju organizaciju, pažljivo brinući o svakom detalju ponosob sa čvrstom namjerom da održi kvalitet po kom je ovo takmičenje prepoznato ne samo u Srbiji već i van njenih granica. Mogu da kažem da smo izuzetno zadovoljni i kako protiče i zadovoljni smo rezultatima, zadovoljni smo raspoloženjem članova žirija pitajući njih i oni su zadovoljni muziciranjem dece i njihovim izvođaštvom. Značaj ovog takmičenja ne opada ni jedne godine, tačnije možda je sve više važnije da se ovdje okupljaju deca i da prikazuje svoje veštine i ono što su naučili tokom godine. Tačnije, mi kao pedagozi pokušavamo da njihov nivo sposobnosti povećavamo na sve veći i veći i da oni prosto dokažu sebi da ima vrednost ono čime se bave i da je muzika jedna disciplina koja oplemenjuje i koja daje radost u svakom trenutku i prilikom izvođenja i posle. Takmičenje je u hotelu Zlatna obala obišao predsjednik opštine Bečej dr. Vuk Radojević i tom prilikom pozdravio prisutne takmičare, članove žirija, roditelje, nastavnike i organizatore, na čiji račun je uputio pohvale i izrazio svoju zahvalnost. Opština Bečej, dakle, pomaže kontinuirano organizaciju ovog takmičenja, to ćemo naravno nastaviti. Posebno sam i lično ponosan jer u mandatu od 2012. do 2016. kad sam bio predsjednik opštine, pokrenuli smo ovo takmičenje pored kulturnog značaja, dakle, što mladi imaju priliku da ovdje steknu dodatno iskustvo, dakle, da razmene iskustva sa učenicima iz drugih škola, da također izraze svoje kompetencije na najbolji mogući način. Istovremeno, ovo je i od turističko-privrednog značaja za opštinu Bečej, dakle, toliki broj gostiju u ovih nekoliko dana jeste od posebnog značaja. Moram da napomenem, dakle, da u svakog tog učenika dolazi nastavnik, direktor škole, dakle, to je još jedan dodatan broj gostiju koji posećuju Bečej i prilika da upoznaju Bečej na najbolji mogući način. Siguran sam da smo i ovog puta dobri domaćini. Podsjetimo da je međunarodno muzičko takmičenje Fantast ove godine okupilo više od 350 takmičara iz blizu 60 muzičkih škola iz 7 zemalja. Mladi muzičari takmiče se u sviranju klavira, tambure, harmonike, violine, klarineta i gitare.